Poštovani poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas ćemo govoriti o nezi lucerišta pred ulazak u zimski period. Lucerka je višegodišnja biljka, tako da tokom zime do njenog oštećenja može doći zbog niske temperature. Zbog prinosa i dužine života lucerišta, kosidba treba da se uradi u odgovarajućoj fazi tokom godine. Važno je da posljednji otkos lucerke ne bude kasno. Također, nepoželjno je da se kosi i suviše mlade biljke pre faze cvetanja, jer se na taj način smanjuje sadržaj ugljenih hidrata u korenu. Na nivo rezervnih materija u korenu lucerke utiču navedeni faktori. Međutim, najvažnije je vreme kosidbe lucerke tokom godine, kao i pravo vreme posljednje kosidbe u jesen. Zemljište koje je bogato kalijumom doprinosi smanjenju stresa izazvanom jesenjom kosidbom, kao i boljem sjedinjavanju i nakupljanju hraniva. Kosidba u oktobru nema uticaj na prinos, ako je lucerka pravilno đubrena kalijumom. Štetan efekat jesenje kosidbe je manji ako nema stresnih ekoloških uslova. Međutim, lucerka koja je iznurena zbog bolesti osjetljivija je na nepovoljne efekte jesenje kosidbe. Nepovoljan uticaj kosidbe lucerke u jesen zavisi od stepena razvoja biljaka između pretposljednjeg i posljednjeg otkosa. Kada je period između pretposljednjeg i posljednjeg otkosa kraći, prinos lucerke u narednoj godini može da bude manji zbog nedovoljne količine hraniva u korenu. Obično se ne smanjuje broj biljaka po jedinici površine, ali se prinos u prvom otkosu smanjuje. Najbolje je da razmak između posljednjeg i pretposljednjeg otkosa bude što duži, najmanje 45 dana. Taj period je dovoljan da lucerka sjedini rezervne hranljive materije i izdrži najnižu temperaturu tokom zime. Usev lucerke koji je dobro negovan i okaljen može da izdrži temperaturu i do -25 stepeni. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savjetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze. Vidimo se sutra u istom terminu. Do tada, prijatno!